Školski sport nastavlja da nas iznenađuje. Gradska završnica školskog prvenstva Beograda u basketu 3-3 održana je u hali sportova Ranko Žeravica. Iza nas su atraktivni mečevi u ovom olimpijskom sportu, a takmičenje je održano u konkurenciji osnovnih i srednjih škola za dečake i devojčice. Medalje pobednicima, između ostalih, dodelili su gradski sekretar za sport Nikola Penić, generalni sekretar asocijacije Slobodan Đurić i nekadašnji uspešni košarkaši Vladimir Tica i Mile Ilić. Raduje me što ima ta inicijativa i dalje tog školskog takmičenja, da je to i dalje, kako da kažem, da je i dalje u životu, da u moje neko vreme to je bilo i znam dok smo išli u škole da je to stvarno onako nam je bilo stalo da budemo deo toga, da dođemo na te završne turnire. Tako da sad mi je prvi put prilika da budem gost na nekom školskom finalnom turniru. Tako da drago mi je da podržavate taj školski sport i da ste u tome. Istovremeno, tokom takmičenja u dvorani je predstavljen Fidgetal, novi sport koji je sve popularniji među mladima. Fidgetal je kombinacija gaminga, video igrice na konzolama i fizičkog dela sporta, u ovom slučaju igranja basketa. Imamo priliku da prisustvujemo danas pilot projektu Asocijacije za školski sport Beograda. U pitanju je Fidgetal, dakle sport koji se događa u praksi i video igrica istog tog sporta. Dakle, nadam se da će u 2024. godini asocijacija ovaj vid sporta uvrstiti u svoj redovan program. Vidim da je odziv mladih veliki i mi ćemo kao sekretarijat za sport to sasvim sigurno podržati. Takmičenje je organizovala Beogradska asocijacija za školski sport uz podršku grada Beograda.